Podsjećanje na ovaj tužan dan iz novije istorije našeg naroda i početak NATO agresije na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju održano je u prostorijama opštinskog Subno Rašid. Podsjećanje na agresiju koja je izvelo 19 zemalja članica ove vojne alijanse i koja je trajala punih 78 dana izneo je predsjednik opštinske organizacije Jovica Stepanić. Danas smo pod nekim sloganom sjećanje na sve žrtve NATO agresije. Na današnji dan, tačno pre 22 godine, 1999. 24. marta je izvršena NATO agresija pod sloganom Milosrdni anđeo. Našu zemlju su bez najave bombardovali, prvi su im ciljevi bili Novi Sad, zatim svi ostali gradovi u Srbiji. 19 zemalja pripadnica NATO pakta je bombardovalo ovu našu zemlju. 22.000 tona ubojitih sredstava je bačeno na našu zemlju. Posljedice od toga i dan danas imamo od osiromašenog uranijuma i drugih ubojitih sredstava. Na teritoriji naše opštine imamo dva poginula za vrijeme NATO agresije, to jeste kapetan Ivanković Krunoslav koji je poginuo 14. aprila na Košarama i kada je teritorija naše opštine bombardovana, zemljoradnička zadruga Graničar, radna jedinica Jamena, kada nam je poginuo pripadnik rezervnog sastava Mirko Bogdanović. Ovo što se desilo tad ne smije se zaboraviti nikako. Moramo se mi sjećati i preneti na mlade da se sjećaju. Sa današnjeg skupa koji je održan u malom broju zbog pandemije koronavirusa, izdato je i saopštenje za javnost i upućena jasna poruka mladoj generaciji.